Dobro večer, uvaženi gledaoci, dobrodošli u žurnal. Našu centralnu informativnu emisiju počinjemo sljedećim vijestima. Nema ulaska u Evropsku uniju dok ne ispunimo obaveze iz poglavlja koja se odnose na vladavinu prava, poručio komesar za proširenje Oliver Varhelji. Šta još piše u zaključcima Evropske komisije o napretku za Crnu Goru? 6 pacijenata umrlo od posljedica koronavirusa. Crna Gora sada ima više od 4950 inficiranih. Pitali smo mlade zašto neće da se vakcinišu, plaši li ih statistika? Opština Tivat podnijeće krivičnu prijevu protiv bivšeg predsjednika Siniše Kusovca, razlog nenamjensko trošenje novca. Bojana Gojković osigurala još jednu medalju na Evropskom prvenstvu za mlade. U srijedu sunčano. Evropski komesar za susjedstvo i proširenje Oliver Varhelji predstavio je paket proširenja za ovu godinu, uključujući i izvještaje Evropske komisije o zemljama kandidatima za članstvo u Uniji. Vladavina prava i ove godine pominje se kao prioritet. Nesaglasje između izvršne i zakonodavne vlasti usporile su reformski rad, a izvještajni period koji se odnosi na političke kriterijume karakterišu tenzije i nepovjerenje među političkim akterima. Šta još piše u izvještaju i kakav je paket proširenja za ovu godinu, zna naša Anđela Šestović. Ključne zamjerke ovog izvještaja upućene su političkim akterima. Naime, u izvještaju se navodi da su reforme Crne Gore na putu ka Evropskoj uniji usporene zbog političkih tenzija i nepovjerenja između političara, kako između vlasti i opozicije, tako i unutar same vladajuće većine. U izvještaju se navodi da je zbog ponašanja poslanika u parlamentu usporena i reforma izbornog zakonodavstva i naglašavaju da Crna Gora mora da obezbijedi međupartijski dijalog kako bi napredovala na putu ka Evropskoj uniji. Pregovaračka struktura, navodi se u izvještaju, značajno je oslabljena zbog smjene 110 njenih članova u prvom redu, 16 pregovarača sa Evropskom unijom. Javna uprava značajno je oslabljena, navodi se u izvještaju zbog smjene kadrova, među kojima ima i kompetentnih. Nije postignut napredak u oblasti pravosuđa, korupcija je i dalje rasprostranjena, iako je Crna Gora dostigla određeni nivo u borbi protiv nje. Postignut je također i napredak u borbi protiv organizovanog kriminala i poštovanju prava, ali i dalje ima prostora za bolji odnos prema manjinama. Pohvale Crnoj Gori stigle su i za dobrosusjedske odnose i regionalnu saradnju. Također, u izvještaju se navodi da je naša zemlja spremna da se nosi sa konkurencijom u Evropskoj uniji, kao i da je spremna za razvoj tržišne ekonomije. Evo kako izvještaj vide ambasadorka Evropske unije u Crnoj Gori i glavna pregovaračica sa Evropskom unijom. Izvještaj napominje nedostatak dijaloga, razne napetosti, nepovjerenje među političkim akterima koji su proizveli česte eskalacije. Osjetne su političke podjele, uključujući one unutar vladajuće većine. Nedostatak konstruktivnog pristupa svih parlamentarnih aktera spriječio je dijalog i to je dovelo do dalje polarizacije društva. Preporučujemo da se Skupština angažuje u transparentan, odlučan i inkluzivan dijalog i bez daljeg odgađanja finalizira sudska imenovanja koja su na čekanju. Dobili smo u ovim ključnim nalazima, a u narednim danima ćemo detaljno analizirati svaki od pojedinačnih segmenta ovog izveštaja, prije svega potvrdu da smo na dobrom putu u smislu planiranja i implementacije onih obaveza koje je vlada preuzela programom pristupanja Crne Gore Evropskoj uniji. I što je najvažnije, ovaj izvještaj reflektuje sve ono što smo mi predvidjeli i planirali dinamičkim planovima za poglavlja 23 i 24, budući da je suština ovog procesa suštinska reforma vladavine prava, a to je ono strateško opredjeljenje ove vlade. Poslušajmo u nastavku šta je ranije danas pred odborom za spoljnu politiku Evropskog parlamenta kazao o Crnoj Gori evropski komesar za proširenje Oliver Varhelji.
Čitav Zapadni Balkan je ostvario napredak u pogledu ispunjavanja svojih obaveza prema Evropskoj uniji u okviru procesa pristupanja. Međutim, zemlje kandidate još čeka dosta posla, kazao je evropski komesar za proširenje Oliver Varhelji pred spoljnopolitičkim odborom Evropskog parlamenta, predstavljajući ovogodišnji paket proširenja. Kazao je da region mora da radi na unapređenju susjedskih odnosa. Ukidanje roaminga dobar je korak ka tome i kazao da otvoreno tržište može donijeti ekonomski napredak zapadnobalkanskim državama i unaprijediti njihove odnose. Varhelji je istakao da je posjeta evropske komesarke Zapadnom Balkanu u septembru dokaz da ga se Unija nije odrekla i da će nastaviti da ga podržava i prati. Varhelji, međutim, nije mogao da kaže koja će biti prva sljedeća članica Evropske unije. I'm still optimistic. I dalje sam optimističan, imamo još 3 godine da radimo, tako da i dalje imam nadu. Želim da ubrzam taj proces jer je to naš posao, jer ako to ne uradimo, naša pozicija na Zapadnom Balkanu će biti ozbiljno kompromitovana. Ali da bi ovo mogli da ostvarimo, moramo da nađemo partnera u zemljama Zapadnog Balkana koji jeste spreman da ispunjava zadatke kako bi u krajnjem pristupio Uniji. Predstavljajući izvještaj o Crnoj Gori, Varhelji je kazao da je dobro što je naša zemlja prihvatila novu metodologiju. Poručio je, međutim, da naša država mora raditi još mnogo u borbi protiv organizovanog kriminala i korupcije, kao i da se sloboda govora i sloboda medija moraju unaprijediti. Varhelji kaže da ni jedna država ne može postati članica Evropske unije dok se ne ispune obaveze iz poglavlja koje se odnosi na vladavinu prava i da Crna Gora veoma dobro zna šta treba da radi. Bez ispunjavanja mjerila koja se odnose na klaster vladavine prava neće biti zatvaranja ni jednog poglavlja niti klastera kada je riječ o Crnoj Gori. Oni znaju što treba da rade, dok to ne urade, neće moći da idu naprijed. Govoreći o Srbiji, Varhelji je kazao da su se stekli uslovi da se otvore nova poglavlja u ovoj godini. Istakao je da se srpske vlasti jače moraju boriti protiv korupcije, imati pažljiviji odnos prema ratnim zločinima, jačati nezavisnost pravosuđa, slobodu govora i slobodu medija. Za Srbiju je ključno da napreduju u oblasti vladavine prava i normalizacije odnosa sa Kosovom i mi ćemo joj pomoći u tome. Čestitamo Srbiji jer je uspjela da ispuni uslove za otvaranje klastera 3 koji se tiče konkurencije i klastera 4 koji se odnosi na zelenu agendu i održivo povezivanje. Govoreći o Bosni i Hercegovini, evropski komesar je poručio da vlasti Republike Srpske moraju poštovati Dejtonski sporazum. 6 pacijenata umrlo je od posljedica koronavirusa, najmlađi je imao 56 godina, najstariji 86. Laboratorije Instituta za javno zdravlje i druge u zemlji otkrile su još 560 novoinficiranih, najviše u Podgorici, Nikšiću, Baru, Beranama. Od početka pandemije borbu sa koronavirusom izgubila su 2042 pacijenta. Broj aktivnih slučajeva u zemlji sada je veći od 4950. Sve više mladih umire od posljedica koronavirusa. Statistika nas na to podsjeća. Prošle sedmice preminuo je 19-godišnji pacijent. Juče je 29-godišnji. Mladi drugačije vide čitavu situaciju sa pandemijom. Dok su jedni vakcinisani i ne žele da razmišljaju o posljedicama, drugi smatraju da su i suviše mladi da bi primili bilo koju vakcinu. Evo što su rekli našem Aleksandru Kaleziću. Od 1. avgusta pa do juče u Crnoj Gori preminulo je 17 osoba mlađih od 40 godina uslijed posljedica koronavirusa. Svi mlađi ispod 40 godina koji su preminuli bili su nevakcinisani, saopšteno je iz Instituta za javno zdravlje. Ovo je i osnovni razlog zbog kojeg su nadležni uporni u molbama da se prvenstveno mladi u Crnoj Gori vakcinišu. Imunizacija u najvećem broju slučajeva čuva od najtežih posljedica, a od 80 do 90% hospitalizovanih su upravo nevakcinisani pacijenti. Kako je gledanje mladih na ovu situaciju? Zbog čega pojedini neće da se vakcinišu, a drugi pak smatraju da je to važno, pitali smo danas studente glavnog grada. Ne plašim se vakcine, ne plašim se igala, to nije nikakav problem. Jednostavno, razlog zbog kog nisam vakcinisana je upravo, da kažem, uslovljen razgovorom sa mojim roditeljima koji jesu vakcinisani, premda smatraju da sam premlada za nešto tog tipa i nisu mi oni kao roditelji to preporučili, a ja kao njihova poslušna dijete, zašto da ne, neću se vakcinisati. I smatram prosto da je to sada za mene, da meni vakcina trenutno nije neophodna i smatram da mogu da živim i bez nje. Jednostavno, u decembru prošle godine smo svi porodično prebolili koronu i nismo to, to jest otac nije dobro podnio, jednostavno
ne znam, nekako, sve nedefinisano i nismo sigurno jednostavno. Trenutna situacija, iskreno, i možda bih se vakcinisala jer je stvarno zabrinjavajuća, a opet u neku drugu ruku i ne bih sad. Tu smo na ivici. Mislim da ne treba mlada osoba da primi vakcinu. Čuo sam to u zadnje vrijeme, te informacije. Nisam iskreno razmišljao o njima, trenutno iskreno ne razmišljam da se vakcinišem. Prvo je bio razlog, to nisam željela, pa sad isto iskreno osjećam se nekako prisiljenom. Ali isto ne osuđujem nikoga i iskreno da budem, kad budem morala, sigurno ću se vakcinisati. Ne zabrinjava mi podatak. Zato što se previše čuvam od svih tih posljedica i ne želim se vakcinisati. Isto tako mogu da kažem da i ljudi koji su bili vakcinisani su dobili koronu, isto tu koronu zbog koje se mi svi vakcinišemo, tako da ta informacija koja se plasira, smatram da je to sve, jel te, dejstvom nekih drugih stvari, ali opet hoću da kažem da je zaista tužna činjenica kolika je brojka ljudi koji su zaraženi od korone i opet koji su nastradali od iste, mada smatram da korona opet nije glavni uzročnik stradanja, da je uz nju naravno su povezane druge bolesti koje je korona, jel te, samo potpomogla. Razumite što hoću da kažem. Tako da smatram da ta brojka koja se nama plasira je samo možda iz razloga kako bi se mi kao mladi natirali da se vakcinišemo. Ja nisam jedina koja ima ovo razmišljanje, mnogo je takvih, čak i mojih kolega na fakultetu. Nakon vakcine protiv koronavirusa, svijet bi sada mogao da dobije i prvi lijek koji spriječava teške posljedice ove bolesti. Molnupiravir trebalo bi da se nađe u prodaji do kraja ove godine, ali sudeći prema prvim najavama, cijena i neće biti za svačiji džep. Žana Janković provjerila je o čemu je riječ. Ako ovaj lijek počnete da pijete 5 dana od početka simptoma, 2 puta na dan, njegovi tvorci kažu da će vas to spasiti bolničke postelje i smrtnog ishoda. Je da ga se može uzimati na usta, što znači da ga se može uzimati već u ranim fazama bolesti, znači prije nego što je nekome se situacija toliko zakomplicirala da mora ići u bolnicu, nego već kod kuće ljudi to mogu uzimati. I to je prednost, jer onda kod većina ljudi koji su starije dobi i kod kojih bi takva infekcija mogla početi sa blagim simptomima, se već može u ranoj fazi bolesti krenuti sa terapijom. Ispitivanje je do sada sprovedeno na 775 pacijenata, a rezultat je pokazao da je samo 7% ljudi koji su primili ovaj lijek hospitalizovano i nije bilo smrtnog ishoda među njima. Tada lijekovi mogu pomoći nam da 50% ljudi, to je učinkovitost, 50% ljudi ne dođe do bolnice, ne obole i ne umru. Znači, to je učinak tog lijeka i za sada je to veliki učinak. Isti lijek ispitivan i u težih bolesnika, hospitaliziranih bolesnika sa težim oblikom, no uspjeh liječenja je bio takav da su ispitivanje prekinuli i konstatirano je da nema smisla taj lijek davati u već razvijenoj fazi bolesti. Prema prvim informacijama, ovaj lijek bi trebalo da košta oko $700. Pitali smo građane Crne Gore da li je to ipak previše. Ja ne vjerujem uopšte u lijekove zato što koristim eterična ulja, tako da vam je sve jasno. Šta je najbolje iskoristiti u borbi protiv koronavirusa po vama? Pa najbolje je ulje od tamjana i kopaibu. Oni stvaraju jak imunitet, odnosno sprečavaju stvaranje trombova. To malo ko može od naših građana da kupi. Ja sam se vakcinisao i vjerujem u medicinu, vjerujem sve što doktori kažu. Nadam se samo da taj lijek kad dođe neće biti toliko skup, da će biti cijena prihvatljiva za nas. Vakcina svakako ostaje najjače oružje protiv koronavirusa, ali ukoliko bi se i ovaj lijek pokazao djelotvornim kao što se očekuje, pandemiji bi konačno mogao da se vidi kraj. Opština Tivat podnijeće krivičnu prijavu protiv bivšeg predsjednika Siniše Kusovca zbog, kako se navodi, nenamjenskog trošenja novca u vezi sa izgradnjom saobraćajnice na Luštici. Predsjednik opštine Željko Komnenović na preskonferenciji kazao je da je zatekao praznu kasu, iako je Luštica Bej preko vlade prebacila više od 900.000 eura opštini za izgradnju ove saobraćajnice. Specijalno državno tužilaštvo je do sad na osnovu prijava nove lokalne administracije Tivta formiralo 7 predmeta protiv prethodnih rukovodilaca te opštine. Očekuju reakcije i na novu krivičnu prijavu. Mislim da je ovo pravi put za dokazivanje onoga o čemu govorimo od početka,
da je bivši režim u Tivtu jednostavno koristio gradsku kasu za jačanje svoje partijske infrastrukture, da su narodne pare korištene da bi se ojačala pozicija DPS-a i da je to sve posljedica lošeg stanja kompletne gradske infrastrukture u Tivtu. Početak ponovnog suđenja 13-članoj grupi za pokušaj terorizma na dan parlamentarnih izbora oktobra 2016. zakazano je za 17. januar, saopštila je Pobjedi savjetnica za odnose s javnošću Višeg suda Aida Muzurović. Proces će voditi sudija Podgoričkog Višeg suda Zoran Radović. Apelacioni sud je početkom februara objavio odluku kojom je ukinuo prvostepenu presudu na koju su optuženi u ovom predmetu osuđeni na gotovo 70 godina zatvora. Čućemo i ostale vijesti. Odbor za rodnu ravnopravnost jednoglasno je podržao prijedlog zakona o izmjenama i dopunama krivičnog zakonika, kojim su predviđene strože kazne protiv polne slobode, a koja se tiču zaštite djece i nemoćnih osoba. Strože kazne zatvora traže se posebno za krivična djela silovanje, obljuba nad nemoćnim licem, obljuba sa djetetom i obljuba zloupotrebom položaja. Za takva djela predlažu kaznu zatvora do 40 godina, navedeno je u obrazloženju vlade. Specijalno državno tužilaštvo pokrenulo je izviđaj protiv nekadašnjeg direktora tajne policije Dejana Peruničića, saznaje portal RTCG nezvanično iz tužilaštva. Kako su prenijeli mediji, u srijedu u večernjim satima pronađen je prislušni aparat za koji iz AMB-a sumnjaju da je postavljen u periodu dok je direktor tajne policije bio Peruničić. Za sada nije poznato da li je uređaj bio aktivan i ko je prisluškivao tužioce. Poslanik SDP-a Raško Konjević uputio je predsjedniku odbora za bezbjednost inicijativu za kontrolno saslušanje ministarke odbrane Olivere Injac o eventualnim zloupotrebama prilikom konkursa za odlazak kadeta na Vojne akademije u inostranstvu. Kako je naveo u obrazloženju, ministarka je prema tvrdnjama više medija i objavljene dokumentacije diskriminatorski odlučivala o odlasku kadeta na školovanje za pilote na Vojnoj akademiji u Grčkoj. Od 1. juna do danas kompanija Air Montenegro odradila je preko 1000 letova i prevezla preko 75.000 putnika, kazao je za HRT izvršni direktor kompanije Predrag Todorović. Kako je navedeno na Twitteru, Todorović je naveo da je strateški bitno da država ima svog avioprevoznika. Policija je uhapsila vozača koji je na putu Podgorica Bar upravljao vozilom sa 2,78 promila alkohola u organizmu. Kako je navedeno na Twitter nalogu uprave policije, zbog počinjenog prekršaja tom vozaču je izrečena kazna zatvora u trajanju od 15 dana. Ostanite uz Prvu, u žurnalu ćemo i o sljedećim temama. Je li betonizacija prijeko potrebna Podgorici? Da li urbanizacija mora da znači i uništavanje prirode? Žustra debata između premijera Poljske i predsjednice Evropske komisije. Nazire li se novi sukob unutar Unije? Veče derbija u Ligi šampiona. Kršenje urbanističkih načela očigledno je u svakom dijelu Podgorice. Od estetske neprilagođenosti, nefunkcionalnosti, preko ozbiljnih narušavanja detaljnih urbanističkih planova, investitori nastavljaju da proizvode naselja bez javnog interesa, ističu iz organizacije KOD. Stručnjaci su analizirali gradske kvartove i ukazali na manjkavosti savremene urbanizacije. Na nedavno održanoj konferenciji pod naslovom Urbanizacija nije betonizacija apelovali su na nadležne da obustave gradnju i širenje grada bez reda. Na konferenciji nije bilo prisutnih iz nadležnih institucija. Ivana Boljević. Novim detaljnim urbanističkim planovima Podgorice predviđen je prostor za 400.000 stanovnika. Ovo znači da će u Podgorici biti stambenih jedinica za sve stanovnike Crne Gore. A da li ovakva stambena, urbanistička i razvojna ideja doprinosi razvoju grada ili šteti cjelokupnom razvoju države? Istraživali su stručnjaci organizacije KOD na online konferenciji Urbanizacija nije betonizacija. Urbanizacija u Podgorici se svela na izgradnju zgrada. Prostorno planiranje se također svelo samo na izgradnju zgrada. Znači urbanizovati neki prostor u Podgorici znači uništiti prirodu, trajno, napraviti zgrade
bez parkinga i prodavati stanove. Znači, daleko smo od prave riječi urbanizacije. Više se bavimo pseudurbanizacijom, kao nekim terminom koji znači uništavanje prirodnih dobara. Umjesto ozelenjavanja koje propagiraju savremeni svjetski trendovi, urbanistički trendovi u Podgorici bave se osivljavanjem prostora, ističu iz organizacije KOD. U već postojećim novim kvartovima nedostaje prostor za odmor i rekreaciju, ne postoje novi vrtići, nove škole. Proširenje grada ne prati razvoj. Što se tiče razvoja grada, trebali smo da uzmemo neke primjere iz istorije i iz naučnih časopisa gdje Podgorica mogla se razvija bukvalno kao pčelinje saće. Znači da razvijanje grada ide u skladu sa potrebama stanovnika. A mi smo bukvalno od početka do kraja razvijeli grad po nekakvim našim političkim nahođenjima. Nažalost, i to razvijanje se, kao što smo već rekli, dešava u sistemu napraviti stan i prodati ga. Napraviti poslovni prostor i prodati ga ili ga izdati. I trenutno u Podgorici izgleda stanovi, kladionice, kafići i prodavnice. U Podgorici niču i rastu naselja bez estetike, simetrije, funkcionalnosti, a odstupaju i od spratnosti i kvadrature koja je propisana. Urbane spavaone, kako kažu naši sagovornici, grade se bez propratnih sadržaja, služe samo kao banalni privid finansijske i životne sigurnosti. S druge strane, odsustvo zelenih površina očitava se i u ponašanju i u navikama stanovnika. Iz svih novih kvartova koji su urađeni posljednjih 20 godina, ljudi odlaze u parkove koji su urađeni prije 40 i više godina. Znači, ako želimo da imamo razvijeni grad, mi moramo paralelno sa stanovima i sa saobraćajnicama planirati i zelene površine. Jer zelena infrastruktura je jednako bitna kao i saobraćajna, vodovodna i elektroinfrastruktura. Iz organizacije KOD apeluju na nadležne institucije i pojedince da reformišu sistem prostornog planiranja, uključe građane, lokalne zajednice, stručnjake, te NVO sektor u rješavanje problematike nerazvojne komercijalne urbanizacije. Ukoliko se ne zabrani dalja gradnja koja uništava prostor, a politička volja je preduslov toga, uskoro ćemo pored fizičkih imati i ozbiljne probleme u budžetu, poručuju iz KOD-a. No, iako su na konferenciju bili pozvani predstavnici svih institucija koje u nadležnosti imaju oblasti planiranja i urbanizacije Podgorice, na pozive se niko nije odazvao uz obrazloženje da su imali ranije preuzete obaveze. Premijer Poljske Mateusz Morawiecki optužio je Evropsku uniju za ucjenu tokom žustre debate sa predsjednicom Evropske komisije Ursulom von der Leyen. Sukob u Evropskom parlamentu uslijedio je nakon odluke Vrhovnog suda Poljske da Evropska unija nije nadležna kada su u pitanju reforme pravosuđa u toj zemlji. Desničarska vlada u Poljskoj sve je više u sukobu sa Evropskom unijom, uprkos stavu građana koji u velikoj mjeri podržavaju članstvo Poljske. Nedopuštalno je proširenje kompetencija. Ne smijete donositi odluku ili presudu bez pravnog osnova. Neprihvatljivo je govoriti o novčanim kaznama i tako dalje. Čuli smo još gori izraz u odnosu na neke države članice. Odbijam jezik prijetnji i svršenih činjenica. Neću dopustiti da političari Europske unije ucjenjuju Poljsku. Ucjena ne smije biti metoda politike koja se vodi prema određenim državama članicama. To demokratije ne rade. Vijesti sa međunarodne scene priprema naš Aleksandar Babić. Premijer Slovenije Janez Janša okrivio je građanske proteste protiv COVID mjera da su doprinijeli povećanju broja oboljelih od koronavirusa. Pravdajući akcije policije protiv demonstranata, Janša je najavio da bi Slovenija zbog pogoršanja epidemiološke situacije mogla da opet uvede lockdown. Zemljotres magnitude 6 stepeni po Richteru pogodio je mediteransku obalu Turske, saopštila je Turska agencija za upravljanje katastrofama. Izvještaja o žrtvama i šteti nema. Zemljotres je zabilježen u 8:32 oko 155 km od grada Kaša u provinciji Antalija. Turska se nalazi na trusnom tlu i zemljotresi su česti, a najgori se desio 1999. kada je život izgubilo više od 17.000 ljudi. Vlada Japana naložila je detaljnu istragu posljednjeg lansiranja projektila Sjeverne Koreje, kazao je premijer te zemlje Fumio Kishida. Dodao je da je moguće da se radi o balističkoj raketi koja je lansirana iz podmornice. Premijer Japana prekinuo je kampanju za naredne izbore nakon novog incidenta sa Sjevernom Korejom.
Sjevernokorejsko ispeljivanje projektila je kršenje rezolucije Vijeća sigurnosti Ujedinjenih nacija i oštro osuđujem tu akciju. Upravo sam održao Vijeće za nacionalnu sigurnost na kojem smo prikupljali informacije o projektilima i razgovarali o našim namjerama.